Pozdrav svima, u ovom videu radimo konstrukciju kvadrata i to ukoliko su nam poznati RU i RO, odnosno polugrečnici upisane i opisane kružnice kvadrata. Dakle, poznato nam je da kod kvadrata možemo i da upišemo i da opišemo kružnicu. U ovom primjeru, prvom, dat nam je RU je jednako 3,5 cm, dakle ovdje nam je dat polugrečnik upisane kružnice. Nacrtat ćemo malu skicu sa strane. Dakle, imamo kvadrat ABCD i imamo upisanu kružnicu, pošto je ovo polubrečnik upisane kružnice. Onda ćemo staviti, dakle, ovdje je središnja tačka kvadrata i imamo ovako RU. Kod kvadrata znamo da je RU jednako A pola, odnosno polovina stranice A. Tako da ovaj ovdje deo je također RU i ovaj ovdje deo je također RU, odnosno A pola, A pola. Nama je bitno da to obeležimo sa RU jer nama je RU i dat. Počet ćemo sa konstrukcijom. Prvo ćemo nacrtati upisan krug, dakle imamo, crtamo jednu pravu, možemo da je obeležimo sa A i na njoj neku tačku O. Tačka O će biti centar te upisane kružnice. Dakle, uzimamo, zaboravili smo da nacrtamo duž od 3,5 cm, dakle vraćamo se gore i crtamo duž od 3,5 cm. Centimetra. Dakle, ovo je RU. Sad uzimamo šestar i merimo tu duž. 3,5 cm i s tačke O nacrtamo kružnicu. U preseku kružnice I prave A dobijamo dve tačke, možemo da ih obeležimo sa M recimo i N. Dakle, šta smo do sada uradili? Prvo, nacrtali smo pravu A i zatim u drugom koraku, dakle i tačku O na toj pravi, dakle imamo tačka, ovdje ću zapisati, O je element prave A. Zatim smo nacrtali kružnicu K sa centrom u tački O, poluprečnika 3,5 cm. I u preseku ove kružnice i prave A mi smo dobili ove dve tačke M i N. Dakle, tačka M i N, dakle tačka M bi bila ova tačka ovdje, a N bi bila kad bi ovdje produžili do, dakle nacrtali prečnik, ovdje bi bio M. Dakle, MN je u stvari prečnik ovog kruga, odnosno MN će biti 2RU, odnosno MN nam je u stvari dužina cijele stranice A. Dakle, naša stranica će iznositi ovoliko, odnosno 7 cm. Međutim, mi crtamo uz pomoć poluprečnika, tako da to nećemo koristiti. Ono što također još znamo jeste da ovdje, ovaj ugao ovdje iznosi 90 stepeni. Zašto? Zato što je poznato da poluprečnik i tangenta tog kruga prave ugao od 90 stepeni. Dakle, ovdje poluprečnik i tangenta grade ugao od 90 stepeni. Zato ćemo mi ovdje u tački N i u tački M konstruisati uglove od 90 stepeni. Naravno, možete konstruisati na više načina kako vam je lakše. Ajde, ovdje ćemo onako 60-30, a na drugu stranu ćemo s pomoć simetrala da uradimo i jedan i drugi način. Dakle, ja sad imam ovdje 120 i sad tražim polovinu od 60. Evo ga. I sad samo spojimo sa N.
Dakle, dobili smo tangenti u tački N i sad ćemo i u tački M da nacrtamo tangentu. Dakle, ponavljam opet, dakle, ugao između poluprečnika i tangente je 90 stepeni. Ovdje ćemo uraditi simetralom duži, dakle, prvo crtamo 180 stepeni i onda polovina od 180. Ovdje je dovoljno samo na jednu stranu, pošto već imamo tačku M kroz koju će da prođe ta simetrala. Dakle, već imamo dve tačke. U slučaju da nismo obeležili tačku M, onda bi morali da crtamo sa obe strane. Dakle, imamo dve tangente, to ćemo sad zapisati. Dakle, treća tačka koju smo radili jesu te dve tangente. Dakle, to ćemo, ovdje ćemo obeležiti sa T, ovdje ćemo obeležiti sa T1. Dakle, imamo ugao kod tačke N jednako 90 stepeni i tu smo dobili pravu T i imamo ugao kod temena M jednako 90 stepeni i tu smo dobili T1. E sad, dakle, ove dve prave su stvari nosioci stranica CB i AD. Tako da ćemo samo preneti, mislim da mi dalje otvor šestera na RU, da proverimo, jeste. Dakle, iz tačke N idemo naviše i naniže. Ovdje će biti tačka C, ovdje će biti tačka B. Isto to radimo i iz tačke E. Opa, mislim da mi se sad nešto možda i nije. Evo ga, nije. Dobro je. Proverimo. Jeste, i dalje je to RU. Dakle, ovdje je D, a ovdje je tačka A. I sad samo spojimo ove četiri tačke. Dakle, spojimo AB, spojimo CD i mi smo dobili kvadrat stranice, odnosno poluprečnika 3,5 cm. Naravno, stranica treba da bude duplo veća, odnosno 7 cm, što je i u našem slučaju tačno. Ostalo je samo da napišemo kako smo dobili ove tačke. Dakle, to je četvrti korak. Dakle, uzeli smo kružnicu prvo iz tačke N. Dakle, kružnica, neka bude to neka K1 kružnica. Centar je bio u tački N. Poluprečnik je bio 3,5 cm, odnosno RU. I u preseku sa T dobili smo ove dve tačke, dakle tačku C i tačku B. Također K2 kružnica iz tačke M, poluprečnika 3,5 cm u preseku sa T1 sa ovom drugom tangentom. Mi smo dobili tačke A i tačku D. I ovim smo završili ovu prvu konstrukciju. Dakle, bio nam je poznat poluprečnik CM, pošto znamo da je poluprečnik upisane kružnice A pola, odnosno polovina stranice, onda smo to iskoristili i uz pomoć tangente ove upisane kružnice dobili smo sva četiri temena. Sad imamo drugi primjer. Dakle, konstruiši kvadrat ABCD, ako je RO, dakle 4 cm, RO je poluprečnik opisane kružnice. Kvadrat ima i upisanu i opisanu kružnicu, to već sigurno znate. Dakle, imamo kvadrat ABCD. Uvek je lakše kad se nacrta skica, tako da uvek crtajte skicu. I kad je u pitanju opisana kružnica, crtamo dijagonale tog kvadrata. Zašto? Zato što nam je poznato da je RO u stvari D pola. Dakle, D je dijagonala, a RO je polovina te dijagonale. Dakle, kod kvadrata znate da dijagonale se polove i da su jednake. Tako da ako je ovo RO, onda i ovo RO, i ovo će biti RO, i ovo će biti RO. Dakle, imamo ovako opisanu
kružnicu. I još jedan podatak koji znamo za kvadrat jeste da njegove dijagonale prave uglove od 90 stepeni. Tako da će nam to pomoći da konstruišemo ovaj kvadrat uz pomoć ovog poluprečnika. Prvo crtamo R od 4 cm. Dakle, imamo duž od 4 cm. I sad najbolje da prvo nacrtamo jednu pravu. To će biti prava A. I na toj pravoj ćemo nacrtati ovu tačku koja će biti središte, odnosno centar tog opisanog kruga. Dakle, to će biti tačka O. Dakle, šta smo prvo uradili? Nacrtali smo pravu A. I tačka O koja je element te prave, dakle pripada pravi A. I sad uzet ćemo otvor šestera, dakle RO, znači merimo 4 cm i crtamo kružnicu poluprečnika 4 cm. Ja se nadam da se ovo olovkom vidi. To nije toliko ni bitno. Dakle, sad smo nacrtali kružnicu. Ćemo to odmah da ispišemo. Kružnica K, centar u tački O, poluprečnik je 4 cm. Možete tu pisati i RO, kako vam je lakše. I sad u preseku ove kružnice i prave A također dobijemo dve tačke. I njih ćemo obeležiti sa M i u stvari, u ovom slučaju, pošto je ovo poluprečnik, pošto je ovo dijagonala, dakle poluprečnik opisane kružnice, dijagonala, mi već imamo dijagonalu, u stvari, tog kvadrata. I ovo će biti, recimo, AC. Dakle, obeležit ćemo sa A i C. Dakle, ovo je za nijansu lakše nego kod RU, jer mi već imamo dva temena našeg kvadrata. Dakle, RO predstavlja polovinu dijagonale, tako da mi crtanjem prečnika ovog kruga mi već imamo dijagonalu kvadrata, odnosno već imamo dva temena kvadrata. Sad ćemo konstruisati ovdje ugao od 90 stepeni, jer znamo da dijagonale grade ugao od 90 stepeni kod kvadrata. Dakle, možete na više načina. Mislim da je ovdje najlakše da uradimo simetralu. Čak to ne moramo da crtamo posebno, nego samo ćemo naći simetralu stranice ove AC. Dakle, imamo gore i možemo dole i ne moramo dole jer već imamo tačku O, ali ajde, sam već krenula, onda ću i gore i dole. Nacrtamo sad simetralu. Tu ćemo staviti kao S. I sad kad smo dobili ovu simetralu, ovdje 90 stepeni, mi smo u stvari dobili i dva preostala temena kvadrata. To su D i B. Ajmo, ovdje ćemo staviti B, ovdje ćemo staviti D. I ostaje nam samo da spojimo ove tačke, naravno i da ispišemo ovdje posle šta smo uradili. Dakle, spojimo AB, spojimo CD CB i AD. Evo ga. I sada samo da ispišemo, dakle imamo ovdje, a ovdje sam zaboravila tačke da ispišem, dakle prvo smo dobili tačke A i C. Dobro, i sad treća tačka. Možemo napisati ugao oko temena O 90 stepeni, možete tako napisati, možete napisati simetrala duži AC, kako god. Dakle, imamo
ugao oko tačke O jednako 90 stepeni i time smo dobili simetralu S. I sad, simetrala S u preseku sa kružnicom daje, dakle imamo, a neka to bude četvrta tačka, S u preseku sa kružnicom, ovom našom s početka, centar u tački O, 4 cm, daje tačke B i D. I ovim je završena konstrukcija. Dakle, ono što je najbitnije da znate jeste gde se nalaze poluprečnici opisane i upisane kružnice. Dakle, da je poluprečnik upisane kružnice polovina stranice A, a da je poluprečnik opisane kružnice polovina dijagonale. Dakle, bitno je da znate da kvadrat ima sva četiri prava ugla i da se njegove dijagonale polove, da su jednake i da grade ugao od 90 stepeni. To je to. Pozdrav!